Još jedan zapis zajedničkih problema šarenog balkanskog karavana je pred vama. Ovog puta pokušali smo da utvrdimo koliko su građevinski standardi spremni da odgovore na činjenicu da živimo, svi zajedno, na trusnom području gdje je opasnost od zemljotresa realna koliko i nedostatak vladavine prava. Tim tragom provjerili smo koliko se toga u seizmičkim pravilima gradnje promijenilo od kada su Bosnu i Hercegovinu, Sjevernu Makedoniju i Crnu Goru pogodili razorni zemljotresi. Da li su pod interesima građevinskog lobija, jeftine i često nelegalne gradnje, pali zakoni, propisi i struka? Kako se gradi, ko gradi i kome se gradi? I u krajnjem, ako zaljulja, da li živimo u sigurnim domovima? U 1979. godine zemljotres jačine 7 Richtera pogodio je Crnu Goru. U ovoj stravičnoj nepogodi živote je izgubila 101 osoba, dok je 80.000 ljudi ostalo bez krova nad glavom. Da li je ovo naučilo građevinske moćnike da pametnije i bolje grade? I zašto ne? Pogledajte u sljedećoj priči. Kada se prije 40 godina zatreslo u Jadranskom moru, 101 crnogorski građanin izgubio je život, a preko 80.000 ostalo je bez doma. Zemljotres koji je tog 15. aprila 1979. godine razorio Crnogorsko primorje, Baranina Zorana Jovičevića, kao i većinu njegovih sugrađana, u cik zore zatekao je u krevetu. Stvari su počele da se pomjeraju, neke stvari su pale koje su bile na vitrinama, koje su bile na stolovima, bilo je, takva su pomjeranja vršena stvari, negdje su čak i regali pali. Poslije tog udara ljudi su se oblačili na brzinu, uzeli, malte ne, neko je uzeo i garderobu u ruke i silazio žurno niz stepenice, jer su očekivali ljudi da će biti još tih udara. Barani su se preko noći prenuli u život koji više nije podrazumijevao dom unutar čvrstih zidova. U strahu od novih potresa, mjesece su provodili pod otvorenim nebom. Mi smo spavali to veče ispod šatora, jer smo baš dobili šator, bili to veče prvo baš ispod šatora. I koliko dana ste dom mijenjali šatorom? Pa od 15. aprila do 10. novembra mi smo bili u tom šatorskom naselju. Šteta koju je zemljotres 1979. napravio bile oko 4,5 milijarde američkih dolara, odnosno 10% bruto nacionalnog dohotka tadašnje Jugoslavije. Najviše je stradalo Crnogorsko primorje, seizmički najrizičnije područje u Crnoj Gori. Građane koji su preživjeli ovu katastrofu, strah danas parališe i pri najmanjem podrhtavanju tla. Ko je to preživio, sigurno da normalno osjeća taj nemir. Ljudi su išli su Žabljak, Podgorica, išli su Vambara. Mnogo ljudi je odlazilo, mjesec, dva, tri, kako je ko mogao. Crna Gora se godinama poslije zemljotresa oporavljala, sanirala, gradila iznova. Uvidjevši da priroda ne prašta građevinske greške, novi objekti su rađeni prema strožim standardima i metodama proračuna. U zidove su mreže stavljane, onda ojačavani su ćoškovi od prostorija. Mi do tog perioda nismo imali taj standard za gradnju zgrada koje će da se odupru takvim zemljotresima, ali posle 68. u Baru je to počelo. Epicentar zemljotresa jačine 7 stepeni Richterove skale nalazio se na svega 15 km od ove obale. Potres koji je za svega 10 sekundi opustošio Crnogorsko primorje bio je dobra opomena da gradimo otpornije zgrade, no građevinski bum koji je Crnu Goru preplavio višespratnicama zabetonirao je činjenicu da je upravo masovna gradnja povećala seizmološki rizik. Katastrofa koja je zadesila Crnu Goru bila je alarm za čitav svijet da podučeni našim iskustvom uspostavljaju pooštrene uslove građe. Božidar Pavićević, tadašnji direktor Republičkog zavoda za urbanizam uz Međunarodne geološke zavode, bio je jedna od ključnih figura za koordinisanje nizom reformi. Tada je sa nivoa Ujedinjenih nacija i raznih njenih specijalizovanih agencija otvoren veliki projekat planiranja ne samo za potrebe Crne Gore, odnosno Jugoslavije tada, nego i za
zemlje Balkana u cjelini. Ali je, zamislite, paradoksalno da su naša iskustva postala svjetska, a da ta iskustva smo mi ignorisali i ignorišemo ih do današnjeg dana. Te ignorišemo seizmičku istoriju potvrdila i masovna gradnja posljednje dvije decenije. Dok je građevinski sektor oskudijevao sa kompetentnim kadrom koji bi valjano sprovodio zakon, građevinski moćnici su lako svoje zamisli pretvarali u velelepna zdanja. Pa se sada može desiti i da mi trgujemo sa planovima, a nekada se znalo da se planovima ne trguje, nego da ih rade kompetentne institucije. Sve je podređeno profitu. Ne rade se odgovarajući urbanistički planovi prema kojima bi se prvo prostorno trebalo definisati kako se raspoređuju objekti, gdje se može graditi, gdje nije pogodan teren za gradnju. Da strah od zemljotresa ne blijedi, podsjetio nas je 26. novembar prošle godine, kada je 51 građanin Albanije nakon snažnog potresa izgubio život, a hiljade njih ostalo bez doma u jednoj od najsiromašnijih država Evrope. Treslo se i u Crnoj Gori u regionu, pa su strah i nevjerica nakon tutnjave nametnuli pitanje među građanima da li bi kod nas objekti izgrađeni posljednjih godina mogli da izdrže jačinu sličnog potresa. Ovo ti to je nepobedivo, a ovo novo, to sve će da se sruši jednog dana. A zbog čega smatrate da je starogradnja sigurnija? Pa zato što se to radilo kvalitetno, najbolje to znaju stari ljudi. Ovo novo je sve na brzinu i jeftino. 60% ne bi izdržalo. Zašto? Iz razloga, sve ove građevine nove, stare, prije 30 godina, kao ovdje u centru, kao svuda, su unutrašnju devastaciju su napravili, gdje su noseći zidovi, gdje su podrumi, gdje su radili. Svi ovi poslovni prostori koji se rade i prerađuju po nekoliko puta. Prema tome nije sigurno. Nije sigurno, čak me strah. Svaka građana koja je radila po standardnim, ona će izdržati. Zemljotres se jače od toga. A one koje nisu, neka je na dušno, niko nisu radili. Ako je tu je sprega ljudi, znači od investitora, izvođača, znači inspekcija, ljudi koji to dozvoljavaju, ljudi koji danas predstavljaju sebe da su najjači eksperti u građevinarstvu, a samo se miješaju kad je u pitanju sudne provizije, završe svoj posao. Ne bi trebalo da se desi da dođe do rušenja nekih objekata, može doći do eventualno do oštećenja objekata, ali životi ljudi ne bi trebali da budu ugroženi. Nakon što su građevine u Albaniji popustile pred silom prirode, postalo je jasno da smo i mi izloženi svojevrsnom riziku, kojem za sad čvrsto prkosi jedino pohlepa građevinaca koji gotovo uvijek traže sprat više. Biznismeni ili oni koji su zainteresovani uvijek nađu načina da dođu do dozvola. Kojim je tu olakšao put do tih dozvola? Pa zakon. Zakoni. Zakoni rasplinjavaju sistem. Prije imali generalni plan, detaljni plan, urbanistički projekat za lokaciju, ali sada možete studiju lokacije. Kada je riječ o građevincima koji po dobro poznatom obrascu širom Crne Gore dobiju dozvolu za jednu strukturu objekta, a potom ga nadograđuju, prva žena direktorata za građevinarstvo Ministarstva održivog razvoja i turizma priznaje da je Crna Gora stala u red sa brojnim državama čiji inspekcijski aparat ne može da isprati građenje objekta od početka do kraja. To nije samo pitanje finansijski, nego i pitanje i stručnosti. Znači, treba pronaći veliki broj stručnog kadra koji treba da sve to pokrije. Da je kontrola bila na nezavidnom nivou, pokazuje i činjenica da je do kraja 2017. godine firma sa svega jednim zapošljenim mogla da radi stručni nadzor nad izgradnjom. Od 1. avgusta graditelji će morati da se povinuju evropskim propisima. Mi smo sad tražili da je ta kontrola mnogo, mnogo jača, da treba više ljudi da bude zaposleno u tim revizorskim firmama koje treba rade i reviziju tehničke dokumentacije i reviziju gradnje. Također smo tražili da taj kadar koji zapošljavaju te firme treba da ima dugogodišnje iskustvo, a to znači 7 godina radnog iskustva sa licencom. Najteži udarac građevinskom sektoru zadalo je na desetine hiljada nelegalno sagrađenih objekata u Crnoj Gori.
U želji za brzom zaradom, pošteđeni kontrole, graditelji takvih objekata često ne ugrade sve što je predviđeno zakonom. Urbanističko-građevinska inspekcija ima velika ovlašćenja u smislu kontrole tih uslova i takvog građenja. Dužni su investitori da u određenom roku izvrše izmjene u tom dijelu, odnosno usklade svoje postupanje u skladu sa zakonom. Ukoliko pak ne dođe do toga, podnose se zahtjevi za pokretanje prekršajnih postupaka i isto tako podnošenje krivičnih prijava nadležnim tužilaštvima. I koliko smo imali prekršajnih naloga, to jest u 2019. godini imali smo 22 podnijeta zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i podneseno je 59 krivičnih prijava zbog građenja objekata bez prijave građenja. Ukoliko se oni ne izvode, odnosno ne pridržavaju se tokom projektovanja i izgradnje tih propisa, uvijek imamo tu tamnu stranu. Znači, koliko god mi da dobro nešto propišemo, ukoliko se to ne sprovodi, može da dođe do nekih određenih posljedica. S druge strane, seizmolozi smatraju da se zemljotresna sigurnost postiže kroz međusektorsku saradnju. Ono što je možda potrebno jeste da se ta saradnja praktičnije realizuje, bolje integriše, jer je prosto odgovor u zemljotresu komplikovan i težak zbog karakteristika i nenadnosti takve pojave. Ako uzmemo u obzir činjenicu da smo Crnu Goru preplavili zgradama na kojima otpadaju fasade prilikom jačeg vjetra, zgradama koje dijeli prostor od svega pola metra, objektima koje gradimo, a potom podnosimo zahtjev za legalizaciju, da se oslanjamo na sektoru u kojem se građevinci zarad dozvole reketiraju od strane onih koji bi trebalo da ih kontrolišu, čini se da ipak nismo naučili lekciju koju smo dobili od prirode. Ako budemo čekali da zemljotres umjesto nadležnih zavede red, posljedice će biti dalekosežnije i gore, jer zemljotresi nonšalantnu gradnju ne praštaju. Neke nauke, nažalost, nisu mnogo napredovale od svog osnivanja. Imamo, na primjer, meteorologiju i seizmologiju. Nijedna ni druga ni dalje ne mogu baš da predvide stvari. E sad, kod meteorologije nije toliko strašno. Najgore što može da se desi jeste da pokisnete. S druge strane, seizmologija je 1000 puta gora od meteorologije. Znači, 1000 puta gore mogu da predvide zemljotres, a posljedice su, vjerovatno, 1000000 puta gore od toga da pokisnete. Seizmologija je nauka koja se uglavnom bavi posljedicama. Posao seizmologa je da ti kaže kolika je šteta, što bi naravno mogao da kažeš i kad nisi seizmolog. Tako da moram da kažem da je posao seizmologa prilično besmislen. Jedino zanimanje koje je besmislenije od toga, filolog. A to mogu ja da kažem, pošto sam ja filolog. U ovom prilogu smo mogli da vidimo da se recimo na crnogorskom primorju gradi po principu, pa neće zemljotres valjda da udari baš u sred leta kad je sezona. Ima i preostalih 8-9 mjeseci, može u proleće, može u jesen, a idealno zimi kad dole nema baš nikoga. U ovom prilogu smo vidjeli da je firma koja je vršila stručni nadzor nad izgradnjom imala samo jednog zaposlenog. Mislim, znamo da je Crna Gora mala zemlja, ali mislim da je to baš preterano. Pa meni je sumnjivije to što ih nema dvoje ili troje, recimo, to je da su zaposleni neki kum ili šurnjaj ili neko sličan. A da inspektori definitivno ne rade svoj posao, mogli smo da vidimo u ovoj novogradnji gde se pominje to rastojanje od samo pola metra, što bi značilo kao da je to neki novi izum crnogorski, to jest umjesto toga da rastojanje bude mnogo veće, pa usled nekog zemljotresa da jedan objekat ne utiče na drugi kada bi se urušio, dobili smo, kažem, neki novi izum kojim su oni vjerojatno želili da naprave to da se u stvari jedan objekat nasloni na drugi objekat kad dođe do zemljotresa, tako da nema praktično dalje gde da ide. Tako da moj predlog je neki da možda to rastojanje možda bude i manje, recimo pola centimetra. Ali šta ako se i ta druga zgrada na koju se ova prva zgrada naslonila, šta ako i ona padne? Da li je dovoljno da se samo nadamo da nas neće pogoditi neki jači zemljotres? Ili je ipak pametnije da sigurnost ljudi pri građenju novih objekata bude na prvom mestu? U Bosni i Hercegovini izgleda da pređašnje iskustva ipak nisu bila jača od snage investitora i građevinara.
Serija zemljotresa koja je počela 26. oktobra 1969. godine i neobično jak udar te noći nešto prije 3 sata podigao je građane Banja Luke u pripravnost. Džavid Gunjić i danas se dobro sjeća gdje je tačno bio. Prvi zemljotres sam ja dočekao praktično na ulici, čekajući red na pumpnoj stanici da si sipam gorivo, tako da sam ga ja osjetio na jedan sasvim drugi način u odnosu na ljude koji su bili u kućama. Podrhtavanje tla nastavilo se nešto prije 9 sati ujutro, kada se desio drugi zemljotres jačine 6,6 stepeni Richterove skale. On je potpuno opustošio grad, čijom skupštinom je Gunjić tada predsjedavao. Moram vam reći da je to nešto pomiješano između straha i nelagode jedne. I mi smo naravno odmah svi krenuli prema izlazu. Stepenište je praktično bila kamera raznih materijala i nije se znalo da li se uopšte tu može proći. Ne zna se jel uopšte ima stepenica. Pošto se radilo već o radnom vremenu, tu su bili i svi zaposlenici Skupštine grada. I naravno na isto stepenište su krenuli, mi smo naišli na dosta paničnu situaciju kod zaposlenih, posebno žena. To je bila ta situacija u kojoj smo svi vidjeli da je to zemljotres koji je mnogo jači. To je prava katastrofa, prirodna katastrofa koja, znali smo, svjesni smo bili da je ona učinila velika čuda po gradu. Obnova grada trajala je mjesecima. U tom periodu veliki broj porodica odselio je iz Banja Luke i danas u ovom gradu nema mnogo ljudi koji su bili svjedoci događaja. Gunjić ima osjećaj da, kako je blijedilo sjećanje na porušene zgrade, tako se manje pažnje obraćalo na stroge kriterije gradnje koji su uvedeni nakon 1969. godine. Iako je prošlo 5 decenija od zemljotresa, mnogi još uvijek imaju strah od nekih novih. Ovo je trusno područje. Mogu slobodno reći da objekti koji su napravljeni do ovoga rata su spremni da izdrže taj zemljotres. Ovi koji su građeni u novije vrijeme, nisam siguran da li su svi poštovali zakonske odredbe. Banjalučani vrlo dobro znaju kakve posljedice može izazvati zemljotres poput ono koji se nedavno desio u Albaniji. Na to ih najbolje podsjeća ovaj Krivi Sad koji je simbolično stao na 9 sati i 10 minuta, moment kada se desio najjači zemljotres u historiji Bosne i Hercegovine. Međutim, u njima i dalje postoji strah jer se plaše da su nadležni već zaboravili na to i smanjili kriterije za izgradnju i zaštitu od zemljotresa. S obzirom da su se zemljotresi je dešavali u prošlosti sa nekim ozbiljnim magnitudama i ozbiljnim posljedicama, imali smo ih više. Očekivati je takve zemljotrese u budućnosti, znači ne možemo da kažemo da se one neće desiti. Prošle godine je objavljena nova karta opasnosti od zemljotresa na kojoj između ostalog stoji da je Banja Luka iz zone intenziteta 9 prebačena u zonu 8, što je izazvalo različite reakcije kod građana, ali i stručnjaka od kojih neki nisu bili uključeni u njenu pripremu. Od ove karte zavisi kakvi će biti kriteriji za gradnju, objašnjavaju stručnjaci. Mislim da nisu trebali to smanjiti. Ipak ono gdje se desio zemljotres, postoji mogućnost da se ponovo desi zemljotres. Prema ovoj novoj karti, možda i zbog toga što nisu stručnjaci odavde uključeni iz nekih razloga, je Banja Luka iz 9. zone na koju smo mi navikli po Merkalijevoj skali, vraćena ako se preračuna na 8. zonu, što nikako nije dobro. Ja sam bila u radnoj grupi za izradu nacionalnog aneksa za Eurokod 8, gdje je, znači, u sklopu tog nacionalnog aneksa je urađena i karta seizmičkog hazarda za Bosnu i Hercegovinu za tlo tipa Banja Luka je imala jedan zemljotres i to 1969. sa tako velikom magnitudom. Ne može samo na osnovu jednog slučaja da se povisi hazard toliko i da se vezuje samo za njegov intenzitet. Seizmičke sile projektanti uzimaju kao horizontalne sile, dinamičke sile koje djeluju na objekat. Osma zona, ako se uzme,
intenzitet tih sila, i ako se uzme deveta zona intenzitet tih sila, razlika je dva puta. Či imate jedan objekat koji je napadnut silama u devetoj zoni dva puta većeg intenziteta. I možete misliti onda koliko više treba i armature, i betona, i samih tih vertikalnih elemenata koji će se oduprijeti tim horizontalnim silama. Stručnjaci objašnjavaju da postoji nekoliko vrsta zgrada koje mogu biti u opasnosti od zemljotresa. To su nove zgrade koje možda nisu prošle dovoljno striktne kontrole gradnje, stare zgrade koje su građene prije nego što su kriteriji postali stroži, a najveća opasnost je kod zgrada i kuća koje su građani samostalno, nepropisno i bez građevinskih dozvola gradili. Kada je u pitanju nadogradnja objekata, nadograđivali su se objekti u urbanim zonama i to su se nadograđivali baš ti objekti stariji koji su već sami po sebi seizmički nesigurni. Sreća je pa nema zemljotresa, ali sa jakim zemljotresom kao što je bio 69. godine, kod tih nadograđenih objekata svašta se može očekivati. Strah od zemljotresa imaju i gradovi u Hercegovini koji su nedavno pretrpjeli štetu zbog zemljotresa čiji je epicentar bio u Albaniji. Stručnjaci kažu kako u većim gradovima nema dovoljan broj građevinskih inspektora. Na zahtjev za razgovor nije odgovorila ni jedna od tri lokalne inspekcije u Sarajevu, gradu koji se godinama bori sa bespravnom izgradnjom kuća u naseljima od kojih se neka nalaze na aktivnim klizištima. Pa moglo bi svašta da se desi. Sad tu je pitanje koliko je i zemljište ispitano. Moglo bi doći do nekog klizanja i odvaljivanja zemljišta, samim tim i velikih pomjeranja itd. Također, često ti neki objekti nisu bili pod kontrolom inženjera tokom izvođenja, što nikako nije dobro. Građani i sagovornici se danas plaše da vlasti u Bosni i Hercegovini nisu spremne da odgovore na zemljotrese koji bi doveli do većih razaranja. Današnja vlast, kakvu mi imamo u Bosni i Hercegovini, apsolutno ne bi mogla takvu aktivnost razviti, ne sumnjam u narod, ne. Vi ste me pitali za vlast, ja to kažem za vlast. Trebalo bi mnogo više pažnje posvetiti objektima, prvenstveno od strane državnih organa, znači od strane vlasti. Trebalo bi napraviti, recimo, katastar starih objekata, naročito. Trebalo bi organizovati neke stručne komisije koje bi mogle nekim brzim pregledom objekata utvrditi u kakvom su oni stanju i da im daju neku ocjenu u slučaju nekog zemljotresa u kom stepenu bi oni bili sigurni ili ne bi. Katastrofe kao katastrofe inače traže stalnu brigu. I grad kakav je Banja Luka ne smije nikad zaboraviti. U najvećem dijelu propisi nisu ti koji su problem, kažu sagovornici. Provedba tih propisa kroz inspekcijski nadzor, posebno kod velikih ulagača koji za lokalne zajednice donose poslove, dio su koji izaziva nepovjerenje kod stručnjaka i javnosti. Zbog toga odgovor na pitanje da li su građani danas sigurni od zemljotresa, niko od sagovornika nije mogao dati sa sigurnošću. Jedini način prevencije kad je takav prirodni hazard u pitanju je sigurno dobra gradnja, znači poštovanje zakona o protutrusnoj zaštiti. Tu je ono što je jedina, znači prevencija, da se na način da se borimo sa takvim prirodnim fenomenom, ali drugih načina nema. Novi objekti koji se sada grade u urbanim sredinama su mnogo kvalitetniji ako ih poredimo sa objektima koje je zatekao zemljotres 69. godine. I što se tiče samih materijala, to je sve mnogo bolje nego što je nekada bilo. Sve same postavke objekata da budu otporni na zemljotres, o tome se vodi računa kroz projektovanje, kroz revizije i sve, ali napominjem da može biti nekih problema gdje dođe do neke neusaglašenosti i ne može se reći da bi svi ti objekti opstali u nekom normalnom, odnosno projektovanom, projektnom zemljotresu na koje sile mi inženjeri računamo. Bilo bi velikih oštećenja, a možda i rušenje nekih objekata. Svi ti objekti koji su posle rađeni na 9 stepeni, koliko je za Banja Luku praktično zakonska odredba, da li sad važi stvarno, ne znam, ili da li se pridržavaju građevinari, to je još bitnije,
Banja Luka bi manje štete imala, to je sigurno. Manje štete, taman i da bi bio koji stepen i jači. Ne bi imala onakvu štetu kakvu je imala tada. Uprkos posljedicama razornog zemljotresa i mišljenju stručnjaka te mogućim rizicima koje donosi promjena zone opasnosti, čini se kako institucije prema ovom problemu najčešće imaju ignorantski odnos, zbog kojeg je novinarima i građanima teško doći do pravih informacija o opasnostima i šta nadležni rade da tu opasnost smanje. Deluje kao da dozvole za gradnju novih zgrada uvek daje neko ko razmišlja, ma neće sigurno zemljotres za vreme mog mandata. I okej, možda stvarno i neće za vreme tog mandata, ali ta osoba će i posle svog mandata nastaviti da živi u tom gradu i rizikovaće da nastrada. Ali nekako u ovoj cijeloj priči deluje da je neko koga baš interesuje profit poprilično dobro podmazao ovu priču. Samo jedan problem tu postoji, a to je ako udari zemljotres, nisam sigurna koliko to podmazivanje može da spasi stvar. Možda bi bilo okej da se ti ljudi koji grade te zgrade ili ljudi koji daju dozvole da se te zgrade grade na neki način obavežu da žive u istim tim zgradama, jer onda bi se, ako žele da uštede na materijalu, kockali sa svojim životom, pa bi onda bilo, ipak stavi mi ti duplu armaturu, nemoj da rizikujemo. Iskreno, meni ovde malo poverenje poljuljala nadležna načelnica koja je nekako bila u fazonu da je zemljotres bio pre 50 godina, da se nakon njega nisu desili neki jači potresi, pa da zbog toga svi možemo da budemo nekako u maniru neće grom u koprive, bilo je i možemo da budemo sigurni, a nekako meni to apsolutno nuliva sigurnost. U Srbiji ni posle 10 godina nisu sanirane posljedice zemljotresa koje je pogodio Kraljevo. Ipak, ni ovo upozorenje prirode nije bilo dovoljno građevinskoj inspekciji da stane na put divlje gradnje. Pored nelegalno podignutih kuća i zgrada, u Srbiji postoji još jedan problem – nadogradnja tih istih divljih gradnji. Lanac odgovornosti u ovoj celoj priči nose svi, a kao posljedicu mogu imati ono najvrednije – ljudski život. Novembra 2010. godine u 1:56 posle ponoći zemljotres snage 5,4 Richtera iznenadio je Kraljevo i okolinu. Oko 180 Kraljevčana je teže ili lakše povređeno, dok su dve osobe stradale u svojoj kući kada se na njih srušila betonska ploča. Tokom najsnažnijeg zemljotresa u Srbiji u poslednjih 20 godina oštećeno je više hiljada kuća, stanova i privrednih objekata, a šteta je bila procenjena na oko 25 miliona eura. Opština Kraljevo proglasila je vanrednu situaciju. Mirjana Stojanović je 74-godišnja penzionerka. Na zgradi u kojoj živi na adresi Cara Dušana 88, posljedice zemljotresa su i dalje vidljive, pa se ova trošna zgrada u samom centru Kraljeva od svih ostalih i danas ističe ožiljcima iz 2010. godine. Koliko je trajalo to sve? Meni večnost. Toliko dugo trajao da stvarno... Ne znam. Oni kažu da je bilo 3 sekundi, meni kao da je bilo 3 sata. Znači, ovdje ste bili u sobi kada se desilo? Tu sam i spavala. Uh-huh. Na ovu stranu. Uh-huh. I ja ne znam kako je, koja je pukla, uglavnom sam upala. Uh-huh. I u levu nogu, u cevanicu, imala sam udarac. To vas je udarilo nakon što je pukao krevet? Da, ja sam žurila da čerku iznesem i poletim kod nje. Uh-huh, uh-huh. I pošla je ona k meni i ja sam nju ovde stavila. Uh-huh. A nju sam držala, a ja sam stajala ovde. A tu mi je bio sat. Uh-huh. Sa klatnom. I ja sam nju držala i tako je sat pao. I kad sam ušla kod nje, ja sam pogledala luster na podu, polomljenu parčiće, prevrnuta peć. U sobi kod nje, kod čerke. I sa ove strane je pukao
I odžak je tačno bio nad njenim krevetom, koji je pao. Sreća da je izašla iz kreveta praktično. Jeste. Komisija za procenu štete Mirjaninu zgradu je proglasila nesigurnom. Oko zgrade je razvukla žutu traku i zabranila njeno korišćenje. Od tada kreće seljakanje i brojni finansijski, ali i zdravstveni problemi. Mirjana se u svoj stan ponovo vratila tek 2018. godine. Kako ste podnosili to bez van svog stana? Očajno. Ovo sad moram prosto reći da kažem. Krvavo smo ga opatili. I po njivama. I šta nismo samo da dođemo do para, da kupimo stan. Država i opština Kraljevo uz pomoć donatora umjesto porušenih kuća sagradili su 462 nove, a popravljeno je i oko 13.000 porodičnih kuća. Sanirane su i 32 stambene zgrade, a novčano je potpomognuta popravka oko 8.500 oštećenih stanova. Međutim, Mirjana i ostali stanari zgrade, koji nisu želeli pred kamere, tvrde da je pomoć bila daleko od dovoljne. Uzela sam kredit, uzela sam dozvoljeni minus i 7.000 eura. Koliko vam je država dala novca? Pa mislim da je negdje ispalo oko 3.000. Znači praktično 70% novca ste vi sami morali da obezbedite. Sami, svi. U opštini Kraljevo kažu da ne mogu da tvrde da li su svi dobili dovoljno novca za sanaciju, ali navode i da su svi građani imali pravo na žalbe. Druga stvar, ta sredstva, opet pričamo o hitnim radovima koji su usmereni na hitne sanacione mere za stabilnost stambenih objekata. Ne za uređivanje dodatno, ne za izgradnju krečenja, ne znam, ili šta već dodatnih nekih radova, nego samo za stabilnost objekata. Uprkos tome što je od zemljotresa prošlo više od 10 godina, potpuna obnova Kraljeva do danas nije završena. Moramo da shvatimo prvo razmere tog zemljotresa. Mislim da je 80.000 ljudi bilo izloženo uticaju tog zemljotresa. Maltene nema Kraljevčanina, odnosno stanovnika Kraljeva koji nije bio izložen direktno ili indirektno uticaju. Balkan je područje koje je sklono seizmičkim aktivnostima. Najjači zemljotres u Srbiji snage 6 Richtera zabeležen je u Lazarevcu i to daleke 1922. godine. Ipak, zemljotrese je nemoguće predvideti, pa eksperti navode da je od licitiranja važnija kontrola kvaliteta gradnje objekata. Znači, poučeni time, mi moramo da naši urbanisti, izvođači, a posebno projektanti, da vode računa kakve objekte prave, kakva seizmička područje pokrivaju, kakvi su spratnosti, kakve su konstrukcije, a posebno urbanisti koji dozvoljavaju ovako gusto izgrađene objekte koji sami sebi predstavljaju opasnost u slučaju nečega da će da uruše jedan drugog. Koje su po vama najopasnija mesta u Srbiji? Veliki centri, kao što je Beograd, kao što je Novi Sad, Subotica, gde je masovno prvo jedna prisutno jako velika divlja gradnja, onda je bila divlja nadogradnja. Divlja gradnja u Srbiji gotovo da je pravilnost, a ne izuzetak. Prema podacima Republičkog geodetskog zavoda, a na osnovu satelitskog snimka, u Srbiji ima oko 5 miliona nelegalnih objekata. Potpuno se slažem s vama da su nelegalni objekti uvek bili opasnost potencijalna za dalju izgradnju i dalji opstanak urbanih sredina. Upravo zato smo i donosili zakon o zakonjenju poslednje 2015. godine, odnosno izmenili ga 2018. godine, uvođenjem još restriktivnijih mera što se tiče toga da li opstanak nezakonitih objekata može da bude tolerisan ili ne. Drugi potencijalno veliki problem je starost objekata u Srbiji, koji su mahom građeni pre 40 i više godina i koji su nestabilni za jače potrese. Od do 63. nije postojala seizmička zaštita, posle zemljotresa u Skoplju rađeni na bazi koeficijenta 6 seizmike. Sad treba da se radi na bazi 7, jer je iskustvo pokazalo u zadnjih decenija, kad su bila dva jača potresa u našoj okolini, da mora da se povede računa da ta seizmika bude jača nego što je do sada bila. Iako je novogradnja kvalitetnija jer je rađena po savremenim standardima, korupcija u građevinarstvu, ali i investitorski urbanizam koji država već decenijama podstiče, predstavljaju dodatnu opasnost u slučaju elementarnih nepogoda. Kod samog izvođenja radova postoji da investitor u spregzi sa izvođačem, da bi uštedio i više zaradio,
preskoči neke faze gradnje i ugradi materijale koje ne odgovaraju onim materijalima koje je kupac platio. Znači, mnogo je taj investitorski urbanizam koji oni diktiraju, samo zbog profita je M što unakazio grad, M izazvao buduću jednu veliku, da ne kažem katastrofu, ali opasnost da u slučaju zemljotresa, požara ili bilo čega ugrožava stanovništvo. Apsolutno ne postoji način da se na račun bezbednosti bilo kome nešto istoleriše. Znači, profit nije iznad bezbednosti u ovim slučajima? Ne, naravno, i nikad ne može biti. Tu nema kompromisa. Mirjana Stojanović i njena ćerka Jelena, 10 godina od zemljotresa, još uvek nisu završili sve radove u kući, ali ni na samoj zgradi. Razlog – besparica, zbog čega se drastično pogoršalo i Mirjanino zdravlje. Imala sam cirkulaciju, pa sam leto, prošlo u junu, operisala žuč od cirkulacije. Mnogo me bolo žuč, a kad smo odradili, dobila sam možda mitar. Nakon svega, njoj je najvažnije što je ipak dočekala da živi u svojoj kući. Pa ne kažu džabe, moja kućica, moja sobačica, to je cijela istina. Da li ste očekivali više od grada i države da vam pomogu? Jesu, svi. Očekivali smo. Međutim, kako bi nakon eventualnih zemljotresa i ljudska i materijalna šteta bila što manja, a time i troškovi države i građana, najbitnija je prevencija. Pa, apsolutno mislim da Srbija sa propisima koji su uvedeni od 2014. godine i koje je ovo Ministarstvo građevinarstva kroz reformu građevinske industrije uradilo i zakona koji prate ovu oblast, svakako je spremnija mnogo nego što je to bilo u periodu pre 2014. Struka, s druge strane, smatra da će sve biti bolje ako se politika ne meša u njihove poslove. Treba da se političari bave politikom, ali da ESNAF dobije do značaja. Znači da se slušaju predlozi, primedbe ESNAF-a. Znači ono čisto tehničke primedbe da se uvažavaju. Ne mogu političari da diktiraju ni kakvi će objekti, ni koliko će dugo da traje izvođenje, ni kakvi će projekti, to mora da da ESNAF. Kad on dođe do značaja, onda će sve biti mnogo lakše i bezbednije. Posledice zemljotresa u Kraljevu osjećaju se i danas, 10 godina kasnije. Dok se politika i struka ne dogovore oko toga šta je u stvari izgradnja bezbednih objekata, građani u Srbiji mogu samo da se nadaju da ih nakon sledećeg zemljotresa neće zadesiti sudbina Mirjane Stojanović i njenih sugrađana. Često nekako čujemo da tu priču da investitori štede na materijalima i na taj način ugrožavaju bezbednost građana. Ali mislim, ajde da stanemo malo i da se stavimo u njihov položaj. Mislim, kad bi oni sad sve uradili po propisima i uradili sve, stavili sve materijale koje treba da stave, kako bi oni uopšte zaradili? To bi nekako bile bačene pare. Ja mislim da se tim investitorima više isplati nekako da mole Boga da zemljotres neće baš da pogodi te 4 zgrade koje su oni sagradili, ne baš tako dobro, nego sad da sagradi neke dve baš dobre i da nikad ne vrati pare. 5 miliona divljih objekata u Srbiji, to je samo procena. Mene to malo podsjeća na one priče iz Crne Gore gde se govorilo o tome kako, ne znam, Crnogorci imaju po 2 ili 3 telefona mobilna po glavi stanovnika. Mi ako imamo stvarno toliko nelegalnih objekata, to je skoro pa jedan nelegalni objekat po glavi stanovnika i to čak ako računamo i decu. I u takvoj situaciji stvarno nam ne preostaje ništa drugo nego da se nadamo da zemljotres neće udariti. I pored predugačkog perioda sanacije, divlje gradnje, mi imamo u Srbiji i problem divlje nadgradnje. To je jedan poseban fenomen koji čak može da ide i korak dalje. Uskoro možda možemo da vidimo u Srbiji i divlju nadgradnju nadgradnje. U stvari, to možda i već postoji, samo nas još uvijek niko nije obavestio o tome. Neko bi rekao da je sanacija posljedica zemljotresa koja traje 10 godina možda malo predug period, ali to je zato što mi prosto sve volimo temeljno da radimo. Mi recimo i autoput glavni gradimo 50 godina, čak smo i posljedice bombardovanja sanirali gotovo 20 godina. Tako da taj period od 10 godina zapravo i nije toliko loš tempo, jedino sad ostaje da vidimo da li će uskoro makar biti završen ili će im trebati još 10 godina za to ili 40.
Zanimljivo je da je u Srbiji pre samo 10 godina bio poslednji jači zemljotres, a nekako se čini da se apsolutno nije prestalo sa divljom gradnjom i tim nekim jeftinim rešenjima. Čini se da je u pitanju neka logika, ako se desilo pre 10 godina, onda nas sigurno neće pogoditi uskoro, nego, na primer, za nekih 90, recimo, i da onda o tome mogu da brinu naša deca, a ne mi. Primer koji nam dolazi iz Severne Makedonije i iz kojeg smo svi nekada učili pokazuje jednu sada zajedničku osobinu za ljude sa ovih prostora, a to je da brzo zaboravljamo. Iako su posledice zemljotresa koji se desio 1963. bile ogromne, deluje da ipak nisu bile dovoljna opomena da natera sve investitore i građevinare da nikada više ne grade na tako neadekvatan način. Desetgodišnji penzioner od Skopje, Đoko Popovski, nikogaš ne uspеа да го заборави ужасот кој го доживеа во почетоците на неговата кариера како професионален снимател. Вели дека во неговото 50-годишно работно искуство видел и доживеал многу необични нешта, но едно нешто останало за секогаш во неговите сеќавања. Катастрофалниот скопски земјотрес од 26. јули 1963. Ništa je nevjerovatno. Mislim, ne bi sveko neki čovjek ovdje osjeća. Odmah nikome sam bol tamo. To se kali te otrite skrati dole kuće. Otrite skrati dole sa sinima, narod. To se trčeva, skrčeva. Ulazite. Попски често се навраќа на сликите и снимките кои ги има направено ден после земјотресот. Ги има и сликите од првите моменти по земјотресот, кои ги опишува како нешто апокалиптично, безнадежно и хаотично. Првите фотографии од урнатиот град ги прави само неколку минути по земјотресот. Откако го гледа ужасот надвор, Попски се враќа дома, ја зема својата опрема и тргнува кон центарот. Подосна оди да снима кај железничката станица, улицата Маршал Тито, па се до поштата. Ова зад мене е старата железничка станица, која денеска е музеј на град Скопје, символ на катастрофалниот земјотрес од 1963 година. 20 секунди биле кобни за 1000 лица кои го загубиле својот живот. Најмалку 3000 биле повредени, а над 200.000 останале без покрив над главата. Во Македонија во моментов има само 5 сеизмолошки станици кои вршат мониторинг на земјотресите. Оваа е далеку помала бројка за разлика од соседните држави, каде има од 10 до 15 станици. Сеизмолошката обсерваторија располага со податоци од 2000 години, значи со историски податоци, а од последните 100 години и со инструментални податоци за земјотресите од подрачјето на Македонија. Значи, без база на анализите на сите овие податоци, можеме да кажеме дека имаме нормална сеизмичка активност. Черних вели дека врз база на истражувањата кои што се направени за Скопското епицентрално подрачје, во рамките на 500 години може да се случи земјотрес со магнитуда нешто поголема од 6 и интензитет од 9 степени според Европската макросеизмичка скала. Како што знаеме, дека земјотресите не можат да се предвидат, но тоа можат карбите да се направат такви за да ги издржат земјотресите, да секако ќе има оштетување од таков силен земјотрес, меѓутоа да не колабираат објектите, да нема загуба на човечки живот. Геопатологот Стојан Велиновски вели дека Скопје е познато по раседи и пукнатини. Секој еден посилен земјотрес во околината може да ги активира тие процеси да настане сериозна, значи катастрофа во однос на
на самиот град, однос на материјалните и човечки штети што му би настанале, како што беше и 63 година. Објектите од Скопје 2014-та, кои се синоним на високата корупција, ја чинија државата над 680 милиони евра. Сомнителните тендерски постапки и енормните суми беа само почетна точка на специјалното обвинителство да ја започне истрагата. Години подоцна се и уште нема разврска. Македонскиот народ не го дозна одговорот која дозволи изградбата на овие објекти и каде всушност завршија парите кои што на почетокот воопшто и не беа планирани. Поранешниот директор на ИЗИС, Михаил Гаревски, вели дека градбите пред катастрофалниот земјотрес во 1963 не само во Скопје, туку и на целата територија на Југославија не се проектирале со сеизмички сили, односно не постоеле прописи за сеизмичко проектирање. Од 63 година па до ден денеска постојат прописи за сеизмичко проектирање и тие се донесени 64 година, негде 1987-та се донесени нови прописи. И може да се каже дека практично сите оние објекти кои што се градени пред Скопскиот земјотрес од 63-та година се поризични објекти, особено, ја би рекол, најризични од сите објекти во Македонија се објектите кои што се градени пред Скопскиот катастрофален земјотрес, а се надградувани. Тој додава дека сите проекти по 63 година подлежат на процедури кои мора да ги земат предвид сеизмичките сили, но не се знае дали ваквите стандарди ги запазува и урбаната мафија, која често гради и без потребните дозволи. Просечно на територијата на Република Северна Македонија се градат по 1000 дивоградби годишно. Официјалните бројки велат дека во 2018 година се регистрирани 955 дивоградби, во 2017 година 762, во 2016 година 1037, во 2015 1061, во 2014 1075, во 2013 година 1275 дивоградби. Според податоците од Државниот завод за статистика, во последните 10 години биле издадени вкупно 35.334 одобренија за градење на територијата на Македонија. Најмногу од нив имало во 2008 година. Но експертите велат дека не сите дивоградби се подложни на штети од земјотреси и обратно, не сите легални градби се заштитени и безбедни. Професорот на катедрата за бетонски конструкции при Градежен факултет Горан Марковски за градбите во Скопје и Македонија вели дека не би можело да се даде генерален одговор дали се безбедни или не, бидејќи сепак се градени во различен период, според различни стандарди и со различен квалитет. Има градби кои се одлични, има градби кои се добри со задоволителен квалитет, но секако имаме градби кои не ги поседуваат потребните својства, потребната носивост и стабилност, особено во однос на дејството на сеизмички товари. Дел од нив се градени пред Скопскиот земјотрес, кога воопшто такви прописи и не постоеле. Дел се градени од после, во период кога постоеле прописи, но недоволно се почитувале од разни причини. Професорот Марковски се согласува со Гаревски и тој вели, доколку се повтори земјотресот од 63-та во Скопје, би имале помали материјални штети. Доколку се почитуваат стандардите од оваа област, ако го зборувам за почитување, мислам на почитување и во фазата на проектирање и во фазата на изведба, во тој случај би можеле да бидеме мирни дека живееме, работиме во безбедни градби. За жал, постојат одредени авантури во оваа дејност кои не смеевме да ги дозволиме, а се присутни како што се одреден вид на доградби, надградби на стари објекти, на непроверени објекти и така натаму. Па според тоа загриженоста би била споделена. Не градиме лошо, но секако може подобро. Македонија, особено главниот град Скопје, во последниве години се соочува со градежна експанзија, каде што секојдневно никнуваат многу згради на мала површина. И затоа се отвора прашањето, колку се внимава на сеизмичката заштита. Законите во земјава пропишуваат строги стандарди за сеизмичка заштита при градење, она што се гради преку системот на добивање градежна дозвола и тоа како е проверено.
Прво, проектантот по статика е одговорен за стабилноста на самиот објект. Потоа на тоа има одговорен кој го проверува проектот и исто така одговора за неговата стабилност. И на крај, сето тоа оди во ИЗИС, каде треба да се добие мислење за сеизмичката стабилност на објектот, а дури потоа се аплицираат за градежна дозвола. Освен во Скопје, без стандарди се градело и во Тетово и Гостивар, кои се наоѓаат во северозападниот дел од државата, во Полошкиот регион. Професорот на Државниот универзитет во Тетово, Енис Јакупи, веќе долго време работи на оваа тема. Дивоградбите се легализирани без никаква техничка документација. Сега за овие објекти, може тие самите да речат дека ние сме градили по проекти и така натаму, но архивски, да викаме, или структурално не знаеме како се изградени тие објекти или и самите инвеститори што ги градиле и самите што живеат во тие објекти не знаат каква е состојба. Силниот земјотрес што е погоди Албанија на 26 ноември 2019 година, во кој загинаа 47, а беа повредени повеќе од 2000 лица, нанесе штета проценета на 980 милиони евра. По земјотресот е отворена широка истрага за градбите. Kvalitet, tačnije nekvalitet gradnje izgleda nešto što je postalo onako zajedničko svima nama ovde na Balkanu i nekako se čini mi se gradnja svela na nešto poput frižidera, poput tehnike, znači traje dok traje garancija i to je to. Jedino što je problematično je to što kad ti crkne frižider ti možeš da odeš i da kupiš novi, ali ako ti se sruši zgrada u nekom momentu teško da možeš da odeš da kupiš novi život. Takođe, deluje da je malo i arhitektura postala na neki način regresivna, dakle što više prolazi vreme, čini mi se da je to sve lošije i lošije, a sa druge strane pogledamo neke istorijske primere kao što su piramide, recimo, koje traju 4000 godina i ko zna koliko su zemljotresa do sad preživele. A zamislite, na primjer, da sad, ne znam, Keops dođe u Skoplje da gradi svoju piramidu. To bi bilo smijurije, on bi došao kod ovih investitora i Neymar, ovih savremenih, i rekao bi, ok, ja hoću nešto stabilno, nešto jako, nešto što će da traje hiljadama godina. A investitor mu na to kaže, ok, dobro, može tako, ali može i da ide prvo jedan onaj tvoj blok kameni, pa onda da stavimo giter blokove sa dva sloja stiropora, ma ima to da drži Bog da te vidi, mislim, Amon Ra. Kad smo kod piramida, mislim da u Skoplju postoje antičke replike svih spomenika osim piramida. Ali zanimljivo, videli smo u ovom snimku da je veliki problem što se nadograđuju brojne zgrade koje su sagrađene pre zemljotresa, pre 63. godine, koje u startu nisu bile baš previše bezbedne. I ja sam se pitao ko uopšte želi da živi u takvoj zgradi i onda sam shvatio da su to verovatno ljubitelji ekstremnih sportova. Verovatno oni ljudi kojima bungee skokovi i paragliding nisu dovoljno zanimljivi, koji hoće nešto mnogo divlje, nešto mnogo uzbudljivije i oni dolaze u Skoplje, tako da Skoplje možda može uskoro da postane i prestonica ekstremnih sportova. Koliko mora biti teško primeniti adekvatne propise i na taj način zaštititi građane? Čini se da je jednostavno, ali kada je u pitanju Kosovo, stvar nije baš takva. Kësh fshati Pozharani, komunës e Vitis, 50 km larg nga Prishtina. Deri në ditën kur ndodhi tërmetin e Durrës, nxënësit e këtij fshati ishin duke ndjekur mësimet në këtë shkollë. Objekti ishte vlerësuar si jo i sigurt që nga viti 2010. Mirë po askush nuk mori masa, ndërsa fati ishte që tërmeti ndodhi natën kur nxënësit janë në gjumë e jo në shkollë. Komuna ka dhe një objekt tjetër kolektiv i cili është vlerësuar se në rast tërmeti mund të shambet. Mirë po dhe aty, banorët vazhdojnë të jetojnë sot e asaj dite. Tërmeti më i fuqishëm në Kosovë është regjistruar në vitin 1929 dhe kishte një magnitud prej 6.1 ballësh. Tërmetet e tjera ishin më të vogla, por patën dëme.
Në tërmetin e Gjilanit në vitin 2002, një person vdes ndërsa disa shtëpi u shkatruan. Tërmetet të tjera u regjistruan në vitin 2010 dhe i fundit me 4.8 ball u regjistruan në muajin dhjetor. Lufta vitit 1999 dëmtoi shumë shtëpi të banimit në Kosovë, ndërsa ndërtimet dhe rindërtimet e pas luftës u kryen pa kritere dhe pas studimet e cilat tregojnë për rrezikun nga tërmetet në zonat e ndërtimit. Kujdesi institucioneve për qytetarët tregohet më së miri në shembullin e Vitis. Këto i kam edhe fëmijët e mjetë si kanë viju shkollën. Për fatë kemi pas tash për shkak tërmetit që ndodhej në Shqipëri, edhe shkolla jonë ka pas disa plasaritje, ku për fatë mirë nxënësit nuk ka pas lëndime apo diçka, mirë po edhe pse objekti është dëmtu tërsisht, edhe në bazë të kontrollave si u kanë bërë ekspertëve, është pas se objekti nuk është tash për i gatshëm për mësim. Në vitin 2010, një grup ekspertësh kishin marrë qëndrim që objekti ku mësonin mbi 100 nxënës nuk uzon të përdoret për mësim, por autoritetet komunale nuk ndërmarën masa për të vepruar sipas rekomandimeve të ekspertëve. Neglizhenca i vuri në rrezik nxënësit, ndërsa ishte vetëm fati që i shpëtoi ata nga më e keqja. Objekt veç është i vjetër, që pothuajse që 60 vite dhe gjendja ka qenë jo dha aq e mirë, mirë po pas tërmetit është gjendja ka qenë edhe shumë më e keqe. Ka qenë një komision i cili ka dhënë mendimin e vetë profesional se kjo shkollë do më thonë para qëtë rëzikshmëri për personel dhe në zonës, ka qenë edhe një shkrez e ingjinjerave të cilët dhe në atë kohë e kanë dhonë mendimin e vetë se kjo shkollë nuk i plëcon kursit. Në rrasë se në zonësat kishin qëllu në ditën kur kanë do të tërmiti në shkollë, a kishë po shumë rëzik për ta? Po besoj që po, aja është një... besoj që do të kishte pas rëzik. Kështë edhe arsyeja pse edhe ne jemi zhvendosur në shkollë tjetër. Në komunë, shpjegimi është se shkolla u lejua të punojë deri në ndërtimin e një shkolle të re, ndërsa vetëm plasaritja e madhe dhe lajmet për dëmet e tërmetit në Durrës e bindën komunën të mbyllë shkollën. Kryetari ka formuar një komision prej ekspertëve, të cilët kanë konstatuar se vazhdimi i vijimit të nxënësve në mësim në atë shkollë para qëtë rëzikshmëri për personelin dhe nxënës. Shkolla e Përzhalanit është mbyllur dhe nuk para qëtë rëzik për momentin. Mirë po në Viti, ka objektet e tjera që është konstatuar se janë rëzik për të jetuar në to. Mirë po banorët, vazhdojnë të jetojnë ende në këto objekte. Ky është një objekt kolektiv i cili sipas standardeve rrezikon të shëmbet në rast tërmet. Në të jetojnë disa familje të cilat presin një vendim të komunës për ta shëmbur objektin dhe rindërtuar një të ri. A njëni të rëzikum për gjendje së keqe që e kondë të Po valoj shumë, një pak po shumë, se qysh përshen edhe vetë, banisa është katastrofë, po tërmeti që ka rota është fund, edhe balkonat, nuk jena në gjendje sigurie me nejnë balkona, shumë keqë. A ka pos qarje të ndërtisë po, në balkona për shkak të tërmetit? Po, ka pos shumë, edhe ku t'hina në hymje këto, bidin copat, pinoltit, ka pos shumë sa që ta mën ka hi fëmija mrena, karo co pa komplet betoni poshtë, po tash... A keni bo në herë kërkesën në komunë të Vitis për me urenu kjo ndërtis? Komunë nuk kena bo na, po i kena bo pranorit, i kena thonë që shumë kja qa, me ardhë me ndrejq, po ka thonë që nuk kumë ka liu komunë. Banorët të cilët jetojnë në objektin në rrezikuar tregojnë se pranori ndërtesës ka kërkuar nga komuna ta shem ndërtesën për të ndërtuar një të re, më të sigurt, mirë po komuna ende nuk ka dhënë përgjigje për objektin e rrezikuar. Këtu janë disa ndërtesa, është numri i tyre 6 sosh, të cilët janë ndërtuar mbrana vite 50-60, të cilët konsiderohen se paraqesin rrezikshmëri të banimit, në veçanti në rastet e fatkeqësive natyrore siç është tërmeti. Dhe ato i ki qendrës qytetit, shumica, qendrës i ki të ndërtuara, të cilët një prej sajve që kanë dhënë edhe mendimin edhe ekspertët se më të vërtet para që të rrezikshmëri, të cilët jemi të shqyrtu kërkesën se kemi dhe një kërkes të banorëve aty për prishin e asaj ndërtese dhe ndërtimin e një ndërtese të re.
Studimet seismologjike tregojnë se komuna e Vitisë është në mesin e komunave që në të ardhmen mund të goditet nga një tërmet pasi ndodhet në një zonë e cila nuk është e qëndrueshme ndaj tërmeteve. Sipas hartës rrezikut seismik, sipas katalogut historik, sipas tërmeteve historike që kanë goditur territorin e Kosovës, kemi tri zona që janë me aktivitet seismik më të lartë. Është zona komplet e Dugagjinit që duke filluar nga Istoku, Pej, Gjakovu, Prizren. Kemi zonën Ferizaj, Vitiz, Gjilan, që kanë gjeneruar tërmete dhe pritet të gjenerojnë tërmete, dhe zona verjore e Kosovës që përfshin një pjesë të Kopamnikut, Leposaviqit deri në Mitrovicë. Objektet e vjetra në Vitiz nuk janë problemi vetëm në strukturën e ndërtimeve në Kosovë. Pjesa më e madhe e objekteve të ndërtuara në Kosovë janë ndërtuar pa kritere dhe pa u kryer testet seismike të tokës. Vetëm dy lagje qytetësh në vend kanë të kryer studime të tilla, ndërsa rreziku për katastrofa vlerësohet të jetë i madh. Po bazë hartës rrezikut seismik, faktikisht territori i Kosovës me një periudhë përsëritëse 100 vjet mund të goditet me një tërmet me 6.3 plus minus 0.5. Gjendja e tashme, a duhet me u rishiku lije ndërtimore në vendin tonë? Nuk është kompetencë ime, kjo është kompetencë e komunave, faktikisht, po është edhe një kompetencë që ligji për ndërtim bëhet në ose përpilohet ose krijohet në Ministrinë e Ambientit. Ata duhet faktikisht të futin komponentën seismike në mënyrën më të mirë të mundshme. Të përfshin komponentën seismike në mënyrën më të mirë të mundshme. Jo vetëm të thuhet që me një hartë rrezikut seismik makrosizmike, po nëse lartësia e objektit është me përcaktuar shumë mirë, me specifikuar shumë mirë, nëse lartësia e objektit është kaq, duhet studimet mikrosizmike. Jo vetëm u bazuar në hartën e rrezikut seismik, sepse në fillim e thash harta e rrezikut seismik është një studim makrosizmik. Për projektime duhet të bëhen studimet mikrosizmike. Një tërmet prej 6.1 ballësh mund edhe të përballohet nëse ndërtimet kryhen bazuar në studime dhe sipas standardeve të ndërtimit. Në mungesë të studimeve dhe garancionesh nga ekspertët, qytetarët e shumë katërshve të reja të Kosovës u mbetën vetëm të kenë shpresë se ndërtesat e tyre janë të sigurta. Njëra prej hallkave që ka lëshime është inspektimi i realizimit të punimeve ose mbikëqyrja. E kjo është fakt i numrit të pakt të inspektorve, të cilët janë të obliguar që të bëjnë përcjelljen e ndërtimit të objektit. Këta inspektorë janë të lidhur kryesisht me komunën, sepse është pjesë e komunës dhe numri i tyre i vogël nuk siguron ose nuk krijon një parakusht të mirë. Prandaj, kom thonë, do të them vazhdimisht që numri i këtyre duhet të rritet me masë të madhe inspektorëve, që ne të jemi më të sigurt që po realizohet projekti ashtu si që kemi paraprak. Kosova, veçanërisht komunat si Gjiljani, Vitia, zona Dugagjinit dhe Mitrovica e Veriut, janë në rrezik të madh nga tërmetet. Këtë thonë ekspertët të kësaj fushë të cilët punojnë për qeverinë e Kosovës. Me gjithë rrezikun, vendi nuk ka arritur të garantojë studime dhe kontrollet të cilësisë mbi ndërtimet e kryera. Objektet e vjetra rrezikojnë banorët nga vjetërsia e tyre, ndërsa të rejat nuk janë nënshtruar kontrolleve të cilësisë. Në mungesë kontrollesh dhe studimesh të tokës ku janë ndërtuar objektet, banorëve nuk u mbetet përposht të lutën që tërmeti mos të godas deri kur të kryen kontrollet dhe studimet që garantojnë mbrojtje. Potpuno je nevjerojatno da su vlasti u Viti još 2010. godine saznale da škola nije bezbedna i da može svakog momenta da se sruši i da oni nisu ništa uradili za sve te godine. Oni su do duše možda hteli nešto da intervenišu i možda su rekli hajde da sredimo školu, ali nemoj danas, malo je toplo, ajmo sledeće nedelje. U stvari, ajmo ovako jedan dan od ponedeljka kad se nađemo. A pored ove škole je zanimljivo da i ta jedna zgrada postoji koja je samo što se ne sruši i tu živi nekoliko porodica. Ja se samo nadam da nijedno dete koje živi u toj zgradi ne ide u ovu školu jer bi bilo previše da i danju i noću bude u opasnosti. A videli smo i da su lokalne vlasti došle da provere tu zgradu i oni su verovatno to proverili kao kad se kupe lubenicu. Onako su uzeli, malo su čuknuli po zidu i rekli ma ljudi ova zgrada je predivna, šta vam fali, što bismo mi ovo rušili, evo vidite imati balkon.
Ok, nemate balkon, imali ste balkon, srušio se balkon, ali realno, koji će vam balkon, pa mislim pogledaj, užasan, gledajte novu školu koja je samo što se nije srušila. Videli smo da na Kosovu postoje samo dva naselja koje ispunjavaju seizmičke propise. Pretpostavljam da u jednom žive investitori koji zakidaju kada grade za druge, a da u drugom naselju žive možda inspektori koji žmure na to što rade ovi investitori. A čuli smo da građanima preostane jedino da se mole da zemljotres ne udari tamo gde oni žive, a ako baš mora, neka udari u ona dva naselja. Bio je to još jedan regionalni Robin Hood. Javite nam se sa temama, razmišljanjima i komentarima. Tu smo da prenesemo, istražimo i opomenemo. Pronađemo odgovorne i tražimo odgovornost. Uostalom, zajedno smo na ovom lijepom, trošnom i namučenom dijelu Evrope, zajedno i nosimo teret. Zajedno njegujemo različitosti i jednako gledamo na bolju budućnost. Do nje se dolazi samo ako učimo jedni od drugih i zajedno rješavamo probleme. Uostalom, tako rade dobre komšije. Do sledećeg viđenja.